pozdrav poštovani gledatelji na početku emisije Predsad. Sa mnom u studiju je naša ali vaša gošća, studentica ali i članica Unidu Radija, Andreja Petrušić. Draga Andreja, dobar ti dan i dobro nam došla. Dobar dan vama, hvala što ste me primili. Ono što smo razgovarali prije nego što smo započeli našu emisiju je zapravo, ja sam te kratko pitala, mislila sam da si iz Dubrovnika, zapravo nisi, ti si iz Metkovića i zapravo ono što možemo odmah na početku istaknuti, ti si upisala svoj željeni faks. Kao maturantica si došla, obišla si sve učilište u Dubrovniku i radio i zapravo nastavila si tako svoj put. Tako je. Dakle, ja kad sam bila u gimnaziji nisam bila ni svjesna da ovaj smjer uopće postoji u Dubrovniku. Dubrovnik mi nikad nije bio toliko ni stran, imam obitelji ovdje, pa priviknuti se uopće nije bilo teško uopće. U gimnaziju Metković, ja sam išla u gimnaziju srednju, dakle, došli su sa odjela komunikologije, medije i kultura društva, predstavili nam svoj fakultet i kad sam zapravo vidjela taj radio, studio, TV studio, jednostavno sam bila očarana i odlučila sam sama na svoju ruku poći i svidjelo mi se jako. I to mi je drago, doćemo mi svakako i do te prakse na Unidu Radiju, ali moram te pitati, evo ti si znala što želiš, imala si priliku, obišla si sve učilište, ali misliš da smo možda nekad ipak mladi, premladi sa 18 godina, pogotovo evo nakon gimnazije, da bi mi znali čime se želimo u životu baviti i što studirati? Da, apsolutno, 18 godina je mislim jako mlado za odlučiti što će dalje biti sa našim životima. Imam puno prijatelja koji su sad čak sa 14 godina otišli, ne znam, u neke veće gradovi. To je meni bilo nekako apsurdno, ja to nisam mogla smisliti nikako, pa sam ja zato i ostala u Metkoviću. Ali da, smatram da je jako, to je jako zapravo ozbiljno, jer to nešto što određuje našu budućnost, a to nije mala stvar. Da, i vjerovatno, evo, možda i apel obrazovnim ustanovama srednjoškolskim da možda više bi trebali i nekog praktičnog dijela kad ne samo predstaviti sve učilišta, nego možda i pokazati neki praktični dio. I ja sam pogriješila, upisala sam ekonomiju jer sam mislila da to želim. Zapravo sam onda dok sam studirala shvatila da to nije moj najsretniji odabir, ali ok, nije jedna godina zapravo sad kad gledam s odmakom ne znači ništa, ali postoji puno mladih ljudi koji to nastave jer već kad su zagazili i onda shvate možda tek na kraju kad završe da nije to taj posao kojim se žele baviti. Možda je li smatraš da bi trebale više te obrazovne ustanove potruditi se i predstaviti mladim ljudima točno određena sveučilišta i koji je zapravo program i nekako provoditi projekte kroz ministarstvo više nego što sada provode? Da, apsolutno, jer kad smo mi bili u gimnaziji, sjećam se, došla je, dakle, medije i kultura društva, došao je PMF je došao, znači uopće nije bilo toliko puno zapravo tih fakulteta koji su došli predstaviti, a meni je, na primjer, ja prije nego što su medije i kultura društva došli na moju gimnaziju, ja sam bila odlučena na engleski jezik u Splitu. I mislim, sada mi je drago, logično, ali to je zapravo toliko bitno jer se meni u jednoj sekundi promijenio čitav svjetonazor i sad sam evo ovdje. I to mi je zaista drago i zbog toga, da toga nije bilo, ja ne bih bila ovdje. Tako da mi je jako drago. Eto, upravo je to zapravo jedna potvrda kako bi to uistinu trebalo tako malo promijeniti, jer teško je, zaista je teško s 18 godina odlučiti se, još uvijek nekako smo djeca u glavi, izlazimo iz neke bezbrižnog perioda u onaj koji postaje brižan. Upravo tako se i tebi dogodilo, živjela si s obitelji, bez obzira što imaš obitelj ovdje, ti si sada u domu i sad si trebala se prebaciti na to da moraš misliti sebi, skuhati, oprati odjeću, platiti neki račun. Totalno se svijet mijenja, bez obzira koliko si možda i bliže nego tvoji kolege doma, ali sada si trenutačno tu. Kako je tekla ta prilagodba? Jesi li imala možda poteškoća? Iz početka nije mi bilo lako priviknuti se da imam cimericu, jer sam ja dugo godina, dakle, ja sam najstarije dijete svoje obitelji, pa sam zato, mislim, dobila i svoju sobu. I bila sam sama već dosta godina i onda mi se bilo malo teže naviknuti jer stvarno volim svoju privatnost, ali što se tiče tog aspekta, privikla sam se, navikla sam se i iz početka sam svaki skoro vikend išla čak i doma, jer to nije velika udaljenost, to je sad i pol vožnje, pa uopće nije bilo, ostala bih kad bi bio neki ispit ili kolokvij ili nešto slično, ali meni je bilo sasvim lako zapravo naviknuti se i plus predivan je grad, predivan, tako da uopće mi nije bilo toliko teško.
Inače, evo, nekad zaista mladi ljudi imaju problem, jer to zaista je promjena života za 360, ne budiš se kod svoje obitelji ako se dogodi neki problem, ali to je jednu ruku jako dobro, jer kažu, točnije, ljudi koji se bave psiholozi, ispričavam se, i pedagozi, kako to zaista treba biti tako, jer se moramo u jednu ruku samostaliti. Tako. Zato što jednostavno trebamo biti spremni na život. Vjerujem i da se tvoj život promijenio, ali ti si se dobro snašla. Da, uistinu, ja bih rekla da sam ja te sreće što je zapravo bilo toliko lagano naviknuti se. Ostalima sigurno nije tako. I nekako na samom početku akademske godine vjerujem da je puno pitanja, puno nepoznatih lica, profesora, što kako, ali evo još jedan plus na sveučilištu u Dubrovniku, to je malo i mlado jedno sveučilište i tu ipak eto, imate priliku se zbližiti s profesorima i drugčija atmosfera nego recimo pravo ili bilo koji drugi smjer van Dubrovnika. Vjerujem da je tako i s vašom godinom, da ste se već sada upoznali i uhodali, da to teče baš onako kako treba. Da, dakle, to je čak bio jedan od aspekata koji sam ja uzela obzir zašto doći ovdje, jer vidjela sam fakultet prima 40 učenika, dakle 40 studenata, tu uopće, kad sam to zapravo vidjela u svojoj glavi, nekako to uopće nije puno. I onda su također, kad su došli u nas u gimnaziju, dotakli se toga kako profesori zapravo, mi njima nismo broj, nego smo im ime i prezime, mi smo njima osoba. I to me također privuklo, jer ovako kada gledam u većim gradovima, na primjer Zagreb, njih je po 300 na godini, i nekako nemaju doticaj sa, jednostavno, mi imamo doticaj s profesorima i to mi je jako drago, nam se mogu posvetiti u potpunosti. Tako je. I evo, ovako kako nekako idemo kronološki redom, bili smo i kod tvog odabira, ali evo sada i do trenutačnog studiranja, bliže se ispitni rokovi, malo se o tome govori, ali to je i određena vrsta stresa koja se događa mladim ljudima. Govori li se po tvom mišljenju dovoljno o tom stresu koje prolaze mladi? Pa ja bih rekla, ne znam, ako gledamo po medijima, ne baš toliko, ali na određenim društvenim mrežama gdje postoji čak, na primjer na TikToku, najviše koriste mladi, ujedno koji su i studenti, postavljaju videe, kako je, ne znam, neke šale o kolokvijima, ispitima. U tom aspektu se, da, govori se, ali što se tiče medija, ovih nekih stručnih portala, ne bih rekla da se uopće toliko govori. Ali ja sam, Bogu hvala, većinu toga kolokvirala, pa je meni sad lakše mi je. Da, sad se možeš opustiti i možda provoditi vrijeme više sa svojim vršnjacima i studentima, ali evo, drago mi je i da smo se dotakli te teme, jer mentalno zdravlje je zapravo ključ, ali još uvijek koliko god idemo naprijed, malo se o tome govori, posebno ovako mladi ljudi, promjena okoline, novi ljudi, strah od nepoznatog ostavlja neke posljedice. Kako sad, evo, sad si rekla da ti je malo mirnije razdoblje i dobro da je tako, jer tu si s jednim ciljem, a to je učiti, zaista treba nekad i zagrijati stolicu. Kako provodiš svoje slobodno vrijeme? Svoje slobodno vrijeme većinom provodim na Unidu radiju. Kad god mogu, to je većinom srijeda, petak, budem u jutarnjoj emisiji, a svaki četvrtak imamo studentsku, dakle gdje se svi studenti okupe, imamo neku svoju malu emisiju, puno je opuštenija nego jutarnji, to mi se čak jako i sviđa. Budemo tu, družimo se, naručimo hranu i bude stvarno super. A ovako što se tiče, nedavno sam po prvi put otišla na zidine, to mi isto bilo drago, svoje slobodno vrijeme sa svojom kolegicom. I tako, šetat Stradunom, zašto ne, kad je ovako predivan grad, treba to nekako iskoristiti. Upravo tako, je posebno kad nema turista i gužve. Spomenula si Unidu radio, zato sam ostavila poseban prostor. Nedavno ste obilježili i 400. studentsku. Kad se vratim u te dan, uvijek mi je nekako nostalgija, jer te studentske su i meni bile omiljene. Kad je bio posao, bio je, i nekako smo tada učili, jer svaka izgovorena riječ u javnom prostoru je velika odgovornost, od vremenske prognoze do neke vijesti, ali studentska je nekako uvijek bila baš bliska studentima, uz glazbu naravno i druženje i neformalno neko javljanje, su se svi oslobodili i tog straha od javnog nastupa. Ali zanima me sada, na koji način ste obilježili ovu 400. studentsku? Dakle, nedavno jedan kolega prisjetio se odlične ideje. Imamo svoju grupu na WhatsAppu, mi redakcija s radija,
gdje svako predloži po jednu pjesmu i onda glasamo za njih. Mm-hmm. Ona koja ima najmanje glasova ide prva, tako nekim kronološkim redoslijedom do zadnje koja ima najviše glasova, ona se pušta zadnja kao prva pjesma. I tako na neki način bude raznolike glazbe, tu se družimo, pričamo o različitim temama. Na 400. studentu je drugi kolega donio fotoaparat pa smo i tako zabilježili. Sad evo, danas smo baš okačili na zid u radijskom studiju, baš je bilo je odlično, stvarno je bilo super. A kao što sam rekla, uvijek nekako mi je posebno toplo kod srca, posebno evo kad vidim studente ispred sebe koji su odlučili se popeti do tog drugog kata na sveučilištu u Dubrovniku i okušati se u praksi. Ne bi sebi oprostila da to nisam napravila, zapravo da nije bilo tog radija ne bi bila tu gdje jesam i zato mi je drago da nastavljate tim putem. Prije reklamnog bloka sam istaknula da je to velika odgovornost od obične vremenske prognoze, temperature zraka, jer to neko zaista sluša i prema tome ponese jaknu ili ne ponese, do svih ostalih vijesti. I smatraš li da je zato baš važno ići na praksu i nekako upotpuniti taj teoretski dio sa praksom da bi mi znali zapravo kako to izgleda. To je još jedan plus sveučilišta u Dubrovniku, jer evo nude i televiziju i radio. Jer nekako kad učimo teoriju sve to znamo, ali kad prođemo u praksi to je onda još jedan dodatan plus. Da, tako je. To je također jedan razlog zašto sam odlučila upisati ovaj fakultet, jer baš bazira se na praksi. I to je nešto što je potrebno, jer kao što ste rekli, mi možemo nešto naučiti, to znati, ali kada dođemo tu, ja sam tek nedavno u studentskoj počela biti za pultom. To nije, za miksetom, nije to baš lagan posao, ali lagano se uči. Dakle, da sam ja to sve naučila iz neke bilježnice ili knjige, ja bih sve znala. Ali ovako doći tamo i zapravo nešto raditi je totalno drugačija stvar. Tako da, zaista jedan veliki, veliki plus što ovaj fakultet nudi i praksu. I pogotovo u novom TV studiju, mislim da će to stvarno biti nešto sasvim odlično. I to je jedna velika odskočna daska, jer zapravo kad završiš svoj studij, kad dođeš pred kraj, ti ćeš već biti gotov produkt za svog idućeg poslodavca. Kako kažu, one man show, ne volim se koristiti engleskim riječima u svojoj emisiji, ali opet, kako bi pobliže objasnila, dakle imamo sve konce u svojim rukama. Ti si i voditeljica, i novinarka, ali i tonska realizatorica. Dakle, ne trebaju tri osobe, dovoljna si ti jedna i sama možeš realizirati program. Tako je, dakle, imamo nekoliko čak dnevnih urednika koji su apsolutno sposobni za sve. Mislim, ja samo mogu biti uporna i sanjati o tome, tako da jednog dana će se i to desiti da budem dnevna urednica. Hoće sigurno, polako, tekst stigli i samo treba ustrajati, baš kao što si istaknula. Hoćeš li nam malo pojasniti zapravo kako izgleda jutarnji program, bez obzira što je to studentski radio, to je radio s koncesijom koji ima isto tako punu odgovornost prema svojim slušateljima. Da, dakle, ujutru uvijek dođemo malo ranije, dakle, nekoliko minuta prije 8, u 8 idu vijesti iz Bedja servisa, gdje to su nacionalne vijesti, ne samo, mislim, inače Unidu radio se bazira na vijestima o lokalnim vijestima u Dubrovniku. U 8 idu te vijesti iz medija servisa. Oko 8 se mi čak javljamo u eter. Pozdravimo naše slušatelje, dobro jutro. I najavimo što će sve biti tijekom dana, kad mogu slušati određene emisije. Ima dosta emisija na tom radiju i onda idu sve ostale emisije. Imamo Vrijeme plov, dakle, gdje putujemo kroz vrijeme, govorimo slušateljima što se dogodilo na taj dan prije mnogo godina. Imamo Vodič, to mi je jedan od dražih, gdje ljudi zapravo mogu saznati što se sve od zabave nudi taj dan. Predstave, filmovi, izložbe i slično, što bi ja zapravo, kad bi upala radio, možda čak i najviše i slušala. Neki od najvažnijih emisija po meni, PIP, dakle, gdje se spominju studentski poslovi. Ako neko slučajno možda upali radio ili namjerno, onda može čuti što se sve nudi. Ako je student, pogotovo može naći svoj posao za sebe ako želi studirati i raditi u isto vrijeme. Dakle, samo neki od tih emisija što mislim da su stvarno krucijalne za neki studentski radio. Pa da, upravo tako i nekako
pa ako krećemo od sebe, teško je sad tražiti događaje, lakše ovako kad se vi potrudite i donesete studentima neke događaje, posebno evo kad kao studenti u Dubrovniku imaju pogodnosti, neki zaista ostave veliku svotu novaca da obiđu ili zidine ili pogledaju neku predstavu ili kino u kinematografima, ali kao studenti imaju pogodnosti i nekad smo malo svi lijeni za potražiti i naravno da to dođe super kad vi onda najavite što ima za pogledati. Tu su naravno i vijesti, vjerujem kako ćeš i do toga doći. Nekako ono najvažnije što se tiče i televizijskih i radijskih vijesti je odgovoriti na 5 pitanja, ali vjerujem da ćete biti puno lakše kada dođe do tog kolege, jer već sada u svoje kolege, mentore, glavnog urednika Alena Rokija učiš i upijaš znanje i puno lakše ćeš onda teći kroz godine što se tiče i kolokvija, ispita i ostalog znanja. Da, dakle, kad gledamo starije kolege, ima, na radiju ima Unidu Info, dakle, gdje ide u 8.30, 10.30, 12.30 svaki put različite vijesti. I gledajući starije kolege kako to pišu, baš se nekako i sama zainteresiram. Mislim, doduše nekad i je pomalo teško naći odgovarajuće vijesti za odgovarajući sat, ali to se uvijek sve riješi, pogotovo kao što ste rekli uz pomoć profesora, glavnog urednika, Alena Rokija. Jednostavno, mislim da ću i sama jednostavno, gledajući njih, početi hvatati polako i to mi je zaista isto drago. Da, i stvarno vrijeme provedeno tamo je posebno i puno se toga nauči. Ono što je važno u životu i u ovom poslu posebno su kontakti i vjerujem kako ćete, kako si do sada i od sad ćeš upoznati i puno ljudi koji će gostovati kroz emisije i stvarno neprocijenim osjećaj kad polako se puni imenik svim tim ljudima koji marljivo rade i donose nama nešto bilo iz svijeta kulture, obrazovanja, zdravstva i sličnih zanimanja. Već sada znam toliko ljudi, pogotovo sada počela je jedna emisija, zove se Radio Espresso, gdje u 11 sati svako jutro poziva se gošća, gost da ono, sudjeluje na Unidu Radiju. Danas je to bila glasnogovornica sveučilišta, ali svaki dan je netko drugi. To je zapravo ta prilika za upoznati kontakte i ljude i kad ja budem u toj poziciji da pozivam gošće, mislim da će biti jako zanimljivo. To je zapravo nešto čemu se radujem iskreno. Pa naravno, to je stvarno jedan veliki plus i najljepši dio ovoga posla. More ljudi, mladih, talentiranih ljudi koji itekako rade, posebno u ovom malom gradu i onda barem ovako malo medijskih možemo progurati. Što je, rekla si, ispričavam se, vodič da ti je za sad nekako najdraži, ali što ti ono još priraslo srcu tijekom rada na Unidu Radiju, što ti nekako najviše leži, što je ono što bi ti voljela raditi sutra, koje teme, emisija ili što ono što te najviše zanima? Što me to najviše zanima? Dakle, vodič je nešto što ja volim upravo zbog toga što ja sama sam nekako, išla sam prije i na Lidrano u srednjoj i volim jednostavno kazalište, priredbe, filmove i slično. Tako da možda se vidim u nekoj emisiji bazirana možda na kulturi, ne znam. Pogotovo u ovakvom gradu ima jako, jako puno kulture. Možda tako nešto iskreno, isto na toj nekoj bazi, možda čak i imamo također jednu emisiju koju vodi kolegica Klara Zvanić, Čovjek čovjeku, gdje se priča o ljudskim pravima. Možda čak se i tu vidim iskreno, to mi je također jako zanimljiva tema, pa onda tako nekako, zapravo sve u istom nekom stilu. I kakav je osjećaj kad čuješ sebe u radijskom eteru? Jesi li ikad sebe naknadno poslušala? Jesam, doduše još uvijek nisam navikla na to, nekako drugačije razgovaram, naravno razgovornim stilom i u studiju, što je u potpunosti normalno, ali još uvijek malo nekako čujem, nije mi još toliko postalo toliko normalno, pa onda treba još malo vremena, ja mislim. Da, ali opet to je jako dobro, jer treba slušati sebe, osluškivati pogreške i naravno paziti na izgovor i onda postati sve bolji. Kad gledaš evo danas medijsku scenu, tek si nekako zakoračila u to, ali evo kad gledaš danas, nažalost
portali, kad kažem portali, ne mislim na one internetske stranice, nego na novine kao papirnati oblik, nekako to polako izumire, sve nam je nekako otišlo prema internetu, ali jednostavno moramo se pomiriti s time jer živimo to digitalno doba. Je li razmišljaš o tome da će možda i radio nekad zastariti ili evo radio zaista možemo reći da ide u korak s vremenom s obzirom da nas se može slušati i na streamu, ali ovako u autu u radijskim prijemnicima? Da, to mi je čak i najdraža stvar. Radio doma, kad sam kod kuće ili slično u domu, ne slušam radio toliko često, ali od kad sam položila za auto, dakle, uvijek se, kad sam doma, uvijek se negdje vozim. Jako mi je drago zapravo upaliti radio. Mislim, radio imao puno, ajmo reći, puno veću vrijednost, ne znam, prije 150 godina, jer je bio glavni izvor informacija. Ovako, kako su, zamijenio ga na neki način internet, televizija, mobiteli pogotovo. Iako je sve to utjecalo, ne mislim da će se još uvijek radio toliko, ne mislim da će izumrijeti. Kad uđemo, ne znam, u neku ordinaciju, doktorski ured, uvijek će negdje svirati radio, uvijek će biti radio, u nekoj trgovini naravno će svirati radio. Tako da, zaista ne mislim da će izumrijeti toliko brzo, neće uopće izumrijeti. Da, upravo to, zato što mislim, radio je tako brz medij, ako se nešto dogodi odmah to se može čuti na radiju. Sažet je, nema puno informacije, nema puno odugovlačenja, odmah u glavu idemo, kako bi rekao naš glavni urednik. Idemo mi jedan kratki predah napraviti. Vi, poštovani gledatelji, ostanite svakako uz emisiju Predsat nakon kratkog predaha, ostalo nam još malo vremena. Nakon kratkog predaha, ostalo nam je još malo vremena, družimo se i dalje u emisiji Predsat. Prije nego što smo otišli na kratki predah, pitala sam te za medije, tvoj pogled na medije danas. Danas je teško zaista biti novinar, susrećemo se sa možda nekad i osudama, ali moramo biti objektivni, nepristrani i nekako okolina mora shvatiti, bez obzira možda što nekad spomenemo bliže ljude, prijatelje, političare koje osobno poznamo, da je to samo naš posao. Susrećeš se s time ako ostaneš u ovom poslu, a sigurna sam da hoćeš. Kako na to gledaš? Mislim, kako planiraš nekad objasniti da je to samo naš posao i da mi radimo naš posao isto kao što doktor radi svoj posao? Da, dakle, to je nešto što jednostavno, ako ljudi ne shvate, onda ne shvate. To nije na nama. Mm-hmm. To je jednostavno naš posao. Mi smo tu da bi gledali stvari objektivno, da bi samo iznosili informacije. Nije sad to da bi mi nekoga, ne znam, javno spuštali, nešto, to jednostavno što mi moramo kao novinari, kao reporteri napraviti. Mislim da ako to neko neće shvatiti, jednostavno možda i ne želi shvatiti. Tako da jednostavno to je ono što mi samo radimo, to je naš posao. Da. Mislim da se dovoljno ni ne govori kako je zapravo u jednu ruku i human posao. Dajemo priliku ljudima da progovore javno. Mi smo uvijek nekako produžena ruka naroda. Sve ono što njih tišti i muči mi iznesemo bilo kroz televizijski ekran ili bilo kroz eter. I vjerujem, evo, s obzirom da si upisala smjer medij, da si tu studentica, da možda sada i drugčije gledaš na svoje kolege koje rade ovaj posao, na televizijske voditelje, radijske, općenito novinare. Zaista je težak posao, ali opet u jednu ruku human. Mi smo jedini izvor informacija svim i gledateljima i slušateljima, ali i čitateljima. Oni preko nas saznaju neke stvari. Da, naravno, gledam drugačije, jer prije što sam uopće došla na fakultet, kad sam bila maturantica, odlučila sam otići na streaming platformu i upaliti zapravo Unidu radio. To je sve teklo tako lagano, kao da su informacije na vrhu prstiju i kao da su oni to jednostavno spremili, ono, tako jednostavno, ali kad zapravo dođem i pogledam iza scene, to je zapravo, ulaže se jako, jako puno truda da se te informacije nađu. Prvo što se nađu, onda se trebaju sažeti, jer nije sve što je, nije sve informacija, nije sve vijest, mora se zapravo sažeti što je tu vijest. I onda tu zapravo jako se puno ulaže truda u to i to mi je zapravo lijepo za vidjeti. Tako je, treba se potruditi, posebno istražiti izvore, donijeti informaciju koja će biti potpuno istinita. Kao što smo rekli, ja tu uzimam vremensku prognozu kao primjer, jer zaista trebamo znati. Ne možemo mi reći da je 10 ako je vani 15 Celzijevih stupnjeva. Velika je to odgovornost koju možda ljudi koji nisu u ovom svijetu ne znaju, ali vjerujem i tvoji prijatelji i tvoja okolina i obitelj da će naučiti i odgovornost i da će drugčije gledati. Evo, ja znam iz svog primjera, zaista sada drugčije gledaju na ovaj posao i koliko poštuju
sada taj novinarski dio priče, ali kad smo već kod toga, što kažu tvoje kolege, prijateljice, obitelj kad te čuju na radiju, što kažu općenito na ovaj posao? Dakle, mama, bila sam jedan petak ujutru na Jutarnjem i popodne sam se bila već vratila doma. Uh-huh. I kako se sve ujutru snima, popodne tako ide. Mama je odmah bila, ajde upali da te čujem. Dakle, i svaki put kad dođem doma kod mamine strane obitelji, ujak uvijek bude kao, ajde kad ćemo te gledati na televiziji. Evo sad, hoćeš li na radijsko, hoćeš li na televizijsko, još uvijek ne znam taj odgovor. Mislim, malo više nagnjenim prema radijskom, ali zapravo mi je jako lijepo vidjeti kako su svi uzbuđeni isto koliko i ja, kako su svi sretni isto koliko i ja. Tako da i ovo mi je jedna izvrsna prilika. Doma će sigurno doći, samo ću reći upalite. Bit će sretni. Pa nekako i blagodat ovoga posla, ja sam stvarno imala tu sreću da sam i na radiju i na televiziji, nekako sam upotpunila te dvije ljubavi, ali ovo kad si rekla da više naginješ prema radiju, ja to nikad nisam uspjela objasniti svojim prijateljicama, da je to nevjerovatna ljubav prema radiju i taj osjećaj kad se javiš u eter, kad te ljudi slušaju, kad im kažeš danas, nemojte, ta vam je ulica zatvorena, ili danas pogledajte taj film, ili nevjerovatno je osjećaj prenijetima koliko god nas ljudi slušalo tu informaciju i svi se nekako vežemo, mi radijske osobe imamo posebnu vezu s radijem, tako drago mi je da si i ti to potvrdila. Da, jednostavno, to je neka vrsta ljubavi i sreće koju nisam znala da imam dok nisam ovdje zapravo došla i to vidjela sama za sebe. Tako da to, jako sam sretna što sam zapravo odlučila taj jedan dan doći ovdje, vidjeti kako je, što su me tako lijepo zapravo i primili. Oni su mene pitali hoćeš li u eter, ja sam rekla naravno. Zato sam i tu, zato sam i došla i stvarno svi su toliko dragi i jednostavno daju toliko prilika i uzdaju se koliko ja u njih, tako i oni u mene. Tako da to je jako, jako lijepo za vidjeti. I nešto najljepše zapravo raditi posao koji voliš i odlaziti sretna i na studiji, ali i svakako na ove izvan nastavne aktivnosti koje su usko vezane zapravo Unidu radio. Spomenula si i ustajanje rano, zapravo odlazak na posao, to nekad zna biti i puno ranije, pa negdje već oko 4.30 na noge kad je riječ o radiju, ali zapravo kroz svu tu ljubav i volju i želju kroz radijski eter sve pripremiti i reći slušateljima, to se sve zaboravi, pa čak ni to nije nikad bio problem. Je li tako i kod tebe? Da, ujutru, ispočetka mi je bilo malo je bilo naporno, ali zapravo kad se dođe, kad se sjedne za tu stolicu, kad se stavlja slušalice, kad sebe čuješ u tim slušalicama, to je stvarno, mislim, najveća nagrada za taj dan. Još znajući, ako bar mi da jedna sam osoba sluša, mi smo odradili svoj posao, tako da ispunite to što se ustala rano, to uopće na kraju ne bude uopće veliki problem. Jer si s ljudima koji su ti dragi, koje voliš i još radiš ono što voliš, to mi je super. I htjela bih te pitati, je li vidiš ti promjenu na sebi sada kada si možda, koliko god nisi možda toga svjesna, ali ti si sada javno komunicirala i istupila si javno kroz radijski eter, ili vidiš sada kod sebe promjenu? Nekako mladi još uvijek su sramežljivi i nekako svi smo hrabri iza komentara, lažnih profila, svašta se nešto događa, ali teško je ovako stati ispred kamere i javno progovoriti o bilo kakvim problemima ili nažalost evo događa se i to da se vrijeđaju preko komentara, ali da se vratim na ono što sam te htjela pitati, je li sada tvoj slobodni javni nastup, jesi li sada drukčija kada si nekako prošla taj javni dio svog posla koji je takav? Pa ja bih rekla sigurno da. Iako ja sam uvijek prije bila i za predstave i za neke skečeve, ja sam uvijek bila uključena, zato što sam jako, to ne zvuči baš kao da hvalim sebe, ali kreativno uvijek sam voljela i glumu i javni nastup, ali da ste me zvali, ne znam, prije 2 godine, ja si, ne znam bih bili rekla da, jer stvarno to je nešto što nisam mogla nikad zamisliti. Ovako, definitivno, puno više čak pazim i na gramatiku, to mi je postala čak i navika. Ako čujem nekoga, čak ću ga ispraviti, što puno ljudi ide, nervira ih, ali jednostavno sam tako. I definitivno vidim promjena na sebi. To je nešto čak, to je dobro. To je čak i dobro.
jer evo i kad dođemo iz srednje škole, tu smo se već 4 godine naučili ispred profesora ili poznatih lica, ali sada trebamo recimo neki seminar ustati i obraniti ispred profesora i novih lica, često dođe do zamuckivanja, do problema i zato bi ja svima savjetovala da prođu takav dio bilo kakvog javnog nastupa ili kroz radijski eter ili da se oslobode mladi, jer još uvijek imamo nekako to neko breme na leđima koje nosimo, jer teško je javno govoriti ispred učionice gdje su studenti, a kamoli što javno zalagati se za naša prava. Da, mislim da je to stvar koju zapravo nitko ne bi trebao imati. Dogodi se trema, naravno, ali to je zapravo samo znak da se na tome mora raditi, da se treba vježbati. Čak i ogledalo sebe samo gledati zapravo jako puno pomaže. Nedavno sam prvi put prezentirala kod profesora kod kojeg prvi put prezentiram i čak je prošlo jako glatko, što mi je bilo drago. To je samo zato što sam ja doma sjela pred laptop i prezentirala sama sebi i ugledalo i zaista je pomoglo. Tako da rekla bih svakome koji ima problema sa time da jednostavno mora vježbati, čak i pitati neku osobu blisku sebi, dođi slušaj me ili nešto slično, jer i to stvarno puno pomaže. Ovo je jedan super savjet i drago mi je da si to sada rekla, trebamo raditi na sebi. Upravo radom na sebi ti si došla do izvrsnih rezultata kada si predstavljala ono što si ti istražila, napravila, napisala ispred profesora, ali i ispred drugih ljudi. U jednu ruku i odgovornost, ali i rad na sebi. Da nisi radila i vježbala, ne bi došlo do toga. To je kao i sve u životu. Trebamo zaista prvo raditi na sebi, da bi onda i drugima bilo dobro, ali da bi mi također bili bolje osobe, bilo koji posao da radimo, ne isključivo ovaj medijski. Tako je. Zato sam to i rekla, dakle, ja da to nisam napravila, ja znam da ne bih, a ja sam inače neka vrsta perfekcionista, nekad jesam stvarno, nekad nisam, i da ja to, meni ne bi bilo lako da ja to nisam napravila, ne bih bila onako opuštena i ne bih to riješila i ovako mi je drago da jesam. To nije zapravo uopće puno vremena, izdvojila sam 15 minuta iz svog dana da bih to obavila i stvarno je bilo je... Zaista, baš kako treba biti. Baš kako treba, tako je. Hvala vam. I ti si jedna kreativna duša i to se stvarno vidi. Spomenula si i kazalište, ali bila si i na Lidranu. Vjerujem da ćeš i ovdje posjetiti kazalište Marina Držića. Pa da. Kako sam uopće mogla pomisliti da nisi. Ali evo, nekako kultura, ja moram priznati da živi. Ipak se nešto događa, postoje izložbe, predstave, koliko god se malo ulaže financija u tu kulturu, ali ne daju se ljudi. Ti svi kreativci i glumci i bilo ko radi u kulturi zaista se trudi ponuditi građanima najbolje što mogu, ali mi smo ti koji moramo im zahvaliti tako što ćemo obići izložbu, pogledat ćemo tu predstavu ili bilo što kulturno što se događa, ne samo u ovom gradu, nego na razini cijele Hrvatske. Da, ja ne znam ako odem u neki drugi grad ili ovdje u Dubrovnik, jednostavno, ja ne znam kako bih ja išla dalje da ja nisam otišla na tu predstavu. Dakle, vidjela sam predstavu sa poznatim nazivom, nešto što smo čitali u srednjoj, i ja sam jednostavno na to morala otići. Bila ja otišla sama ili ne, nikad mi nije problem bio otići negdje sama. Puno puta sam u kina išla sama jer jednostavno sam htjela. Tako da, kultura je važan dio svakog čovjeka, u nekima manje, nekima više, ali to je zaista nešto predivno i to se treba i dalje zastupati. Tako, drago mi je ljudi koji drže zapravo tu do te kulture, na neki način kao i radio ispunjava nas iznutra, tako da zaista drago mi je što je kultura toliko opstala u Dubrovniku. Da, treba to zaista njegovati i to nikad ne smijemo ispustiti iz ruku, isto kod i čitanja knjiga, do nekih podataka koji su izašli u javnost, jako malo čitamo, ali evo upravo za ovaj posao, ali ne samo za ovaj, je čitanje nešto što nas opušta i barem na tren se maknemo od nekih problema i treba puno čitati. Kad smo kod toga, vjerujem da si upućeno, otvoren je i Unidu čitateljski klub. Dakle, mladi vole čitati, još uvijek čitaju. Kad kažu mladi ništa ne rade, to apsolutno nije točno, samo treba malo bolje pogledati koliko mladi zapravo napreduju i rade i koliko se trude. Je li ti u slobodno vrijeme me čitaš i koja su nekako tvoja omiljena djela? Dakle, da i ne na neki način, jer stvarno treba biti neka knjiga koja se meni sviđa. U srednjoj ja jesam čitala svaku knjigu koja nam je bila na listi za čitanje, ali neke stvarno mi se nisu svidjele, neke da pače jesu i drago mi je što to stvarno klasici koji smatram da bi svi trebali pročitati, ali u zadnje vrijeme ne čitam toliko,
Doduše, osim ako baš vidim neku knjigu koja bi mi se mogla svidjeti, imam doma, ja mislim, 10 knjiga koje volim i koje čitam svaki dan. Dobro, ne baš svaki dan, ali redovno ih čitam. Tako da, ja mislim da je samo bitno naći nešto, jer postoji uvijek nešto za nekoga. Nekome se neće nešto svidjeti, drugom se možda baš i svidi. Tako da, to je, mislim, zapravo najveći problem u tome, jer ljudi zapravo ni ne traže nešto što im se može svidjeti, ali to postoji, tako da jednostavno samo treba dobro potražiti. Upravo tako, kao i sve u životu, samo treba malo zagrebati ispod površine i rješenje se nađe, a ne samo čekati da nam neko drugi donese rješenje. Ono što sam još htjela s tobom prokomentirati, to je, malo prije sam se dotaknula društvenih mreža i 21. stoljeća danas zaista nije lako, koliko je god lako doći do informacije, toliko se krije i nekakvih loših namjera ispod tih komentara, profila, ono što si već naučila kroz ovaj posao. Jako je važno da informacija provjerena i točna i ti ćeš možda znati, ali drugi neće. Često će nasjesti na možda nešto što nije, uložit će novce, ali zapravo će to biti i prevara. Živimo u opasnom dobu, ja bih rekla, kad je riječ o internetu, društvenim mrežama, komentarima, i kad sam rekla malo prije, lako je biti hrabar ispod lažnog profila. Koliko te zapravo i zabrinjava to 21. stoljeće, to digitalno doba i što je ono što nam donosi? Zabrinjava me, pogotovo po društvenim mrežama, jer neko će nešto napisati i puno, puno ljudi će nasjesti na to, početi pričati o tome kako je to istina, a uopće nije ni provjereno, nigdje nije ni napisano tko je rekao, kada se reklo, tako da je to zapravo jako zastrašujuće, da će ljudi u jednoj sekundi povjerovati što netko napiše na internetu iza nekog, kao što ste rekli, lažnog profila. To je jednostavno, mislim da se treba poduzeti neka mjera protiv toga, da jednostavno se provjere informacije, jer ljudi su takvi da će nasjesti na sve, neki su lakovjerni, neki, doduše neki nisu, ali ja mislim da postoji puno ljudi koji bi nasjeli na tako u sekundi u jednu vijest koja možda uopće nije ni istinita. Upravo tako, posebno stariji ljudi, i ja vjerujem kako bi se trebao osmisliti jedan program koji će nekako filtrirati. Ako smo osmislili robote koji čiste kuću, evo, spominje se sve češće umjetna inteligencija, onda vjerujem da će nešto filtrirati sve te komentare, recimo na osnovu izgleda ili neko ima, neko nema, i tu se puno štete zapravo napraviti mladim ljudima. Tako je, pogotovo se spomenuli se i starije ljude, jer stariji ljudi, ne bih rekla da ne znaju, ali najčešće i ne znaju. Znam po svojima doma, ne znaju baš po internetu, pokaži mi kako ovo, pokaži mi kako ono. Tako da nekad misleći o tome što bi možda moji baka i djed ako vide takvu neku informaciju i pomisle da je istinito, a meni ne bi mi bilo svejedno. Tako da to što ste rekli, možda neka inteligencija za filtriranje komentara, izvora i tako slično, to je, mislim, uistinu potrebno. Mi smo se polako približili, ispričavam se, kraju, uz meni jako ugodno druženje, ali evo za kraj, rekla si nam kako ćeš ispuniti, kako ispunjavaš svoje slobodno vrijeme, ali evo sada iz ove pozicije, vidiš li sebe možda dalje u ovome poslu i koji ti je nekako cilj? Sada si student i treba i učiti, možda i koju kunu zaraditi. Tako. Euro, ispričavam se, ja sam još u kunama, ali evo što ti je nekako za sada cilj, što ono čemu težiš? Dakle, cilj mi je definitivno, mislim, nastaviti studirati, jel? Zato sam i ovdje. Vidim se još uvijek na radiju, dakle, kako dolazim na praksu, kako sve više učim, jer sam stvarno voljna učiti. Sve što se tamo radi mi je jako, jako zanimljivo. TV studio malo manje, ali također sam fascinirana time kako kamere funkcioniraju, kako se montira, i sve to mi je zapravo jako također fascinantno, što je super, imat ćemo i u drugom semestru takav kolegi, pa mi je, zavirit ću i to, i stvarno mi je drago. Da, što se tiče dalje, bit će vjerojatno sezonski neki posao, tu može čak i u Dubrovniku, to moram još vidjeti. Tako da i svoje slobodno vrijeme naravno provesti ovdje u Dubrovniku, kako god kvalitetno mogu.
napreda. Razmišljaš li možda i o Erasmusu? To je nešto što kažu svi da treba probati i proživiti i otići na tu razmjenu studenata. Imala sam priliku u srednjoj otići, ali nažalost nisam. Dogodila sam iz komunikacije gdje nisam vidjela da treba napisati motivacijsko pismo, pa tako nikad nisam ni otišla. To mi je neprežaljeno još uvijek. Htjela bih otići na Erasmus. Vidim da sveučilište u Dubrovniku stvarno ima jak program Erasmusa. Doduše, ne sada u prvoj godini, kako se još nekako pokušavam naviknuti na ovaj studentski život, na fakultet, na kolokvije, jer je potpuno, u potpunosti različito od srednje škole. Tako da ove prve godine ne, ali ako bude prilike, naravno, otići negdje, naravno da ću je uzeti, jer to mi je životna želja. I s obzirom da smo došli do ovih opuštenih pitanja, kako izgleda noćni život Dubrovnika, je li se to malo popravilo ili ipak nisi baš za taj dio? Bila sam, dakle, već nekoliko puta. Kad sam rekla svojima u srednjoj, kad sam bila da ću ići u Dubrovnik, svi su bili samo na tom aspektu, ali u Zagrebu, ne znam, u Zagrebu, u Splitu, ovdje je bolje, noćni život. Zapravo ne ispada, Dubrovnik ima zapravo jako dobar noćni život, ima dosta mjesta na kojim se studenti mogu zabaviti, ne samo tu na Pilama ili na Stradunu, već i u Gružu. Dakle, bila sam par puta i bilo je odlično. Stvarno, ne mislim, ako neko misli ne upisati nešto u Dubrovniku samo zato što nema noćni život, da se ne zavaraju, jer ima. To uopće nije istina. Naravno, i ono svakako što treba iskoristiti je sve što možemo dok smo studenti, i razna putovanja, ali i nekakve radionice mimo samog studiranja. To je sve nešto što bogati naš životopis, a u krajnoj liniji kad smo studenti to je stvarno najljepše doba. Tako je. Hvala ti, draga Andreja, što si bila moja današnja gošća. Ja ti želim puno uspjeha dalje i evo, nadam se da ćemo se družiti mi još, ako ne kroz televizijski, kroz radijski eter. Hvala vama. Dragi gledatelji, mi smo polako stigli do kraja naše emisije Predsad. Kao i svakoga puta, pripremili smo vam zanimljiv prilog. Vidjet ćete što to rade studenti, ali i par korisnih informacija. Stoga pogledajte prilog, mi se odjavljujemo i do idućeg utorka srdačno vas pozdravljam, a vi ostanite uz program Dubrovačke televizije. I dok studenti jedva čekaju dobiti svoju diplomu i završiti fakultet, dio njih i dalje ne zna koji akademski naziv će steći te kako se on pravilno piše. No to je utvrđeno Zakonom o akademskom i stručnom nazivu i akademskom stupnju, a da ga ne morate proučavati, donosimo sve što trebate znati. U zakonu jasno piše da završetkom sveučilišnog prijediplomskog studija student stječe akademski naziv sveučilišni prvostupnik uz naznaku struke. Studenti koji odluče nastaviti obrazovanje na sveučilišnom diplomskom studiju, integriranom prijediplomskom i diplomskom studiju po završetku studiranja, stječu akademski naziv sveučilišni magistar uz naznaku struke, koja se piše iza imena i prezimena osobe. Studenti nakon završetka doktorskog studija imaju akademski stupanj doktor znanosti, odnosno doktor umjetnosti uz naznaku znanstvenog područja, odnosno umjetničkog područja. Kratica koja se koristi u ovom slučaju je DRSC uz naznaku znanstvenog područja, odnosno DR Art, stavlja se ispred imena i prezimena osobe. Postoji više povoda zašto se netko odluči na hodočašće koje traje preko mjesec dana i na kojem se prođe preko 800 km. Nastavnici Ivan Tanta i Zdravko Keđo otkrili su neke od svojih razloga. Za početak, bitno je krenuti. Ja kad sam krenuo na Camino, onda sam krenuo sa onim da ja to hoću. I naravno da je bilo teški trenutak. Naravno da je bilo borbe sa sobom i sa svojim nekakvim mislima, ali ne da odustajem. Nego naprosto kad krenete hodati, kad krenete napraviti taj fizički napor, tjelesni napor, on se spoji sa jednim umnim elementom komuniciranja samog sa sobom. Studenti redovito dolaze na predavanja i stručnih kolegija iz područja odnosa s javnošću i radijskog novinarstva, profesora Tante i Keđe. No ova je tribina bila nešto potpuno drukčije. Kad sam čula za ovu tribinu, bilo mi je zanimljivo, zato što sam već dosta čula o samom Kaminu, svidjela mi se taj koncept i zanimalo me baš što naši profesori imaju reći o tome. Bilo je dosta zanimljivo, pogotovo što su se pitala pitanja profesore,
Tako da mislim da je jedno odlično iskustvo za ovako doći poslušati. A bili ja išla na Camino, dosta je zanimljivo, čini se dosta zahtjevno, pa jedan put u budućnosti nadam se da ću otići. Camino je put i Camino je život. Živite život, putujte na Camino. To nije samo odredište, već gradnja samoga sebe. Ova tribina zasigurno je ostavila trag na svim posjetiteljima i pokazala da ništa nije nemoguće uz podršku i odlučnost.